Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Tokom vikenda u centru Vojke nepoznate osobe su uništavale mobilijar koji je tu postavljen prilikom rekonstrukcije centra ovog sela. Čupani su stubovi za kante za đubre, a same kante uništavane i razbacane unaokolo. Rušene su gvozdene rešetke koje štite sadnice drveća i uništene zajedno sa sadnicama. Pretpostavlja se da su ovo delo počinili mladi ljudi u pijanom stanju tokom noći između subote i nedelje. Iz mesne zajednice se nadaju da će nadležni organi rasvetliti ovaj slučaj. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi u saradnji sa policijom u Petrovcu na Mlavi uhapsili su 65-godišnjeg DR zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo teška krađa. Sumnja se da je DR u junu ove godine sa placa prodajnog objekta u Novim Banovcima ukrao traktor i odvezao ga u Petrovac na Mlavi. Policija je pronašla traktor i vratila ga vlasniku. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Zbog planiranih radova po prevezivanja postojećih mreža na novoizgrađeni cevovod na vodovodnoj mreži u Novoj Pazovi, iz Staropazovačkog javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija najavljuju isključenje vode u periodu od 8 do 15 sati i to sutra 18. decembra. Bez vode će biti korisnici u sljedećim ulicama Crnogorska, Đure Đakovića, Ribareva i Miloša Obilića. Zbog najavljenih radova u navedenim delovima naselja Nova Pazova moguća je pojava mutne vode, zbog čega se apeluje na korisnike da nakon završenih radova puste vodu sa svojih slavina nekoliko sekundi da isteče dok se ne izbistri. Ukoliko se voda i nakon završenih radova i kratkotrajnog isticanja iz slavine ne izbistri, građani se mogu javiti putem broja telefona 022 310 330 koji je otvoren 24 sata dnevno. Saradnja opštine Stara Pazova sa Republikom Srpskom u narednom periodu mogla bi da bude intenzivnija, a ogledala bi se pre svega na polju privrede, i ovo je jedan od zaključaka koji je donet na 37. sednici Socijalno-ekonomskog saveta opštine Stara Pazova, koja je održana u maloj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi. Inicijativa za formalizovanje privredno-tehničke saradnje sa opštinom Trebinje pokrenuta je u okviru sednice. Na dnevnom redu sednice bilo je i organizovanje javne tribine na temu rezultati borbe protiv sive ekonomije i rada na crno od 2017. do 2019. kao i učešću na sajamskim manifestacijama u Modriči, Doboju i Paraćinu. Članovi saveta razmotrili su između ostalog i inicijativu Saveza samostalnog sindikata trgovine Srbije za zabranu rada nedeljom u delatnosti trgovine, davši im punu podršku. Bila je ovo prilika da se članovi saveta, među kojima su i pomoćnica predsjednika opštine Stara Pazova i načelnica za privredu, informišu i o javnom konkursu AP Vojvodine koji se tiče dodale bespovratnih sredstava lokalnim samoupravama za finansiranje ili sufinansiranje programa razvoja i djelovanja socijalno-ekonomskih saveta. Bliže se novogodišnji praznici, a gradovi i opštine organizuju za svoje građane doček nove godine u javnim prostorima. Tako i u Staroj Pazovi, te tako, na trgu nastupit će folk i pop pevač Milan Topalović Topalko. Koncert počinje u 22 sata, a tačno u ponoć za sve prisutne bit će priređen vatromet. Pokrovitelj ovog događaja je opština Stara Pazova. Srpski teniser Novak Đoković izabran je za igrača decenije u izboru Asocijacije teniskih profesionalaca, saopšteno je na sajtu te organizacije. Đoković osvojio ukupno 61 titulu, 15 na Grand Slamova, 4 sa završnog masterstva i 29 sa turnira serije 1000. Novak je u jednom trenutku objedinio titule za sve 4 najveće turnira, prvi je teniser koji je trijumfovao na svim mastersima, a u 5 navrata godinu je završavao kao prvi na svetu. Inače, Đoković je pre nekoliko dana proglašen i za najboljeg u protekloj deceniji u izboru specijalizovanog sajta tenis.com. Sutra ujutru ponegde magla, tokom dana pretežno sunčano, nadprosečno toplo, vetar slab umeren, južnih smerova, najniža temperatura od minus 2 do 8, najviša dnevno od 9 do 18 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Hvala na pažnji, prijetno.